Ministar unutrašnjih poslova Srbije Ivica Dačić danas je saopštio da je Alija Balijagić osumnjičen za dvostruko ubistvo u selu Sokolac kod Belog Polja lociran noćas u selu Obarde u Crnoj Gori. Potraga za njim, koja je uključivala i zajedničke aktivnosti srpske i crnogorske policije, traje već nekoliko dana. A prema Dačiću, najnovije informacije ukazuju na to da je Balijagić, uprkos tome što je lociran, uspeo da pobegne, kada je crnogorska policija pokušala da ga uhvati. Dačić je dodao da su u prethodnom periodu pronađeni DNK tragovi koji potvrđuju da je osumnjičeni boravio na teritoriji Srbije, što je još jedan dokaz da Balijagić očigledno koristi dobro poznat teren kako bi izbjegao hapšenje. Ministar je istakao da je Balijagić izuzetno opasan s obzirom na ozbiljnost krivičnih dela koja mu se stavljaju na teret, uključujući dvostruko ubistvo. On je napomenuo da su srpska i crnogorska policija u stalnoj koordinaciji da razmenjuju informacije kako bi što pre došlo do njegovog hapšenja. Iako je napomenuo da je Balijagić vešt u prelasku granica, ministar Dačić je izrazio nadu da će nova saznanja iz ove akcije ubrzati proces hapšenja, dodajući da će se operativne aktivnosti nastaviti u narednim danima. Ujedno, Dačić je napomenuo da je saradnja između dve zemlje poticala Balijagićem mutna, te da je svaki novi trag korak bliže njegovom hvatanju, prenosi portal danas.rs.